Nalazimo se u selu Pocarski Metković, u domaćinstvu od Ula Vičentića, centar proizvodnje jagode, jeli jagodarstva u Srbiji. Inače, Dule je naš saradnik već duži niz godina, zadovoljan saradnik. U principu, ovo je prva godina ovoj jagodi. Ovdje je rađen kompletan Timakov program ishrane. Što KSC, što tečna đubriva. Sezonu smo počeli sa Fertiaktil starterom. Fertiaktil starter je Timakovo đubrivo koje se koristi za formiranje korenovog sistema. Znači, rađen je u momentu kretanja vegetacije. Dosta ojača korenov sistem, pravi veći koren sa dosta više žilica, pravi jače stablo. Takve biljke mnogo bolje usvajaju hranu i kasnije se mnogo bolje ponašaju. Posle Fertiaktil startera rađen je kompletan KSC program. U principu, da ne idemo sad po formulacijama, to je manje više, nije mnogo ni bitno. Ono što je bitno i što KSC odvaja od bilo kog drugog vodotopivog đubriva, to je taj fitaktil kompleks. Fitaktil kompleks predstavlja kompleks biostimulatornih organskih materija koje blagotvorno utiču na korenov sistem biljaka, utiču na mikroorganizme u zemljištu, utiču na pojačavanje fotosinteze i pojačavaju usvajanje same hrane iz tog đubriva koje mi pustimo kroz sistem. Tako da je mnogo bolja iskoristljivost. Druga stvar koja ga odvaja od drugih đubriva, to je količina mikroelemenata koja se nalazi u njemu. Znači, to je minimum 10 puta više nego u bilo kom drugom đubrivu. Iz Timakovog programa ovdje je još rađen Fertilider Vital ili sad C-Active Vital. To je tečno đubrivo koje pomaže biljkama da lakše prebrode stresne uslove. Ima velike količine mikroelemenata kao što su bakar, bor, cink, magan, molibden, gvožđe. Rađen je u dva tretmana i u ovim fazama sad radili smo jedan tretman Fertilider Elitom ili C-Active Elitom. To je varijanta aminokiselina, znači koje sadrže taj Fertilider kompleks, samo što Elit sadrži i kalcijum. Da sačuvamo ove plodove, znači od Elita dobijaju čvrstinu, dobijaju jako lepu boju, sjaj i jako je značajno na ovoj godini i imali smo to kišovito proleće, gdje smo imali veliki problem sa truleži plodova jagode, a kao što možete vidjeti ovdje između banaka nema velikog broja trulih plodova, čemu je naravno doprinjela i pravilna ishrana biljaka. Radim već neki možda 12-13 godina proizvodnju jagode. Radim sa kompanijom Timak, već ima možda 4 godine. Zadovoljan sam s njihovom saradnjom, imam površine hektar i 60 ari, imam, pola mi je frigo zasad, a pola mi je moja sadnica. Ali sa kvalitetom sam, kao što vidite, zadovoljan i očekujem dobar prinos. Sarađujem sa Timakom, koristimo ova topiva đubriva i ova folijarna đubriva. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.